Imenovanje tri potpredsednika Fudbalskog saveza Vojvodine bilo je jedna od 18 tačaka dnevnog reda održane sednice izvršnog odbora ove organizacije u Starim Banovcima. Srem je dobio svog predstavnika koji će na funkciji potpredsednika ove organizacije biti zadužen za saradnju sa područnim, opštinskim, gradskim savezima, lokalnim i pokrajinskim strukturama. Ja ću se truditi u narednom periodu da opravdam to poverenje i što se tiče sremskog fudbala i što se tiče naše opštine Stara Pazova. Odluka odbora za hitna pitanja koja se odnosi na proširenje Vojvođanske lige sa 16 na 18 ekipa odlučena je u korist dva sremska kluba, klub Dunav iz Starih Banovaca i Radnički iz Sremske Mitrovice. Mnogo značajno što se tiče fudbala u opštini Stara Pazova i mene kao načelnika, ja sam počastvovan što je Fudbalski klub Dunav ostao u Srpskoj ligi, a samim tim je i Fudbalski klub Sremac iz Vojke ostao u Vojvođanskoj ligi, što nama mnogo znači. Formirana je i etička komisija koja se sastoji iz dva dela sa ciljem regulisanja nepravilnosti na terenu. Po uzoru na Fudbalski savez Srbije da je i Fudbalski savez Vojvodine odlučio da pokrene neke korake što se tiče zaštite integriteta fudbala, konkretno koji se odnosi na regularnost i sprečavanje drugih nepravilnosti u fudbalu. Tako da smo se odlučili, odnosno danas smo dali odluku o formiranju etičke komisije koja se sastoji iz dva dela, to su pravni istražni deo koji će se baviti sprečavanjem svih anomalija u fudbalu. Izveštaj takmičarskih organa za proteklu sezonu, izbor novih takmičarskih organa, verifikacija sastava liga bile su još zapažene tačke održane sednice Fudbalskog saveza Vojvodine u Starim Banovcima.